Još jedan prekid zasjedanja Skupštine definitivan je dokaz da je vlast u Brčkom u ozbiljnoj krizi, a ne nazire se ni način ni vrijeme prevazilaženja blokade rada oba nivoa vlasti. I za treći uzastopni prekid zasjedanja Skupštine Brčkog distrikta, iako je prethodno postignut dogovor većine da se radi po usaglašenom dnevnom redu, razlog je regulacioni plan Centar 2 u koji je, o tome smo govorili, naknadno unesena lokacija za izgradnju džamija, o čemu srpski članovi vlade i poslanici Skupštine zbog kršenja zakona i procedura ne žele ni razgovarati. Problem je ponovo, vratio se na početnu fazu, regulacijni plan Centar 2 i onda kasnije sve jedno drugo vuče. Dakle, jednostavno za sada dogovora nema nikakva da bi funkcionisala i vlada i Skupština. Ovo je farsa i neozbiljnost, a vladajuća većina treba da se izjasni ima li ili nema kapacitet da vodi ovu zajednicu i radi u interesu građana, ocjenjuju poslanici opozicije. Jasno je sasvim sigurno da je vlast u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine potpuno izgubila kompas i da ovo prelazi mjeru dobrog ukusa, da tako kažem, iz sjednice u sjednicu, odgađanja, prekidanja, neslaganja unutar većine. Znači, potpuno je sazrelo vrijeme da se ova vlast jednostavno raspusti, da tako kažem, i da se pokuša uspostaviti neka nova. I u vladajućoj većini su svjesni da blokada rada vlade i Skupštine ozbiljno ugrožava funkcionisanje u lokalu, kao što je primjera radi problem s prevozom oko 3.500 učenika do evropske agende i obaveza distrikta kao treće zakonodavne cjeline u BiH. Nemamo pravo, zaista govorim kao zastupnik građana Brčkog distrikta, mislim da je ovo prešlo sve mjere i ne znam koji je način da se ova vlada i raspusti i Skupština i sve, evo ne znam, pitaću ostale. Skupštinska većina je, saznali smo, i tokom dana tražila rješenje za izlazak iz krize, ali dogovora nema, pa se nezvanično se šuška, očekuje intervencija s nivoa OHR-a i Kancelarije Evropske unije za BiH.